U kampanji televizije Forum za nabavku opreme dostignut je cilj. Prikupljena su sredstva za kupovinu studijske opreme. U malim sredinama o nasilju se retko govori, a još ređe se prijavljuje. Ocenjeno je na konferenciji Snažna žena, snažno selo. Ulaganje u kvalitetne zimske gume predstavlja ulaganje u sobstvenu bezbednost, poručuju vulkanizeri povodom početka zimske sezone. Zbog privođenja troje zaposlenih u Poreskoj upravi u Prijepolju oglasio se Klub privrednika. Nastavak akcije besplatnih preventivnih pregleda u nedelju u Prijepoljskoj bolnici. Prvog dana vikenda oblačno i suvo, u nedelju povremena kiša, maksimalna dnevna temperatura 20 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. Nakon 51 dana online kampanje, uplata na žiro račun Foruma žena Prijepolja, brojnih događaja i kutija za donacije, televizija Forum je dostigla cilj. Prikupljena su sredstva za kupovinu studijske opreme. Vas 81 je ukupno doniralo 545.015 dinara, 15% više od planirane sume. Uspešnu kampanju sproveli smo uz podršku Fondacije Katalist u okviru USAID-ovog projekta Jačanja okruženja za održivost medija. Televizija Forum je prvi lokalni medij u regionu Zapadnog Balkana koji je putem crowdfunding kampanje, odnosno doniranjem, gradio odnos sa svojom lokalnom zajednicom, građanima i građankama. Kampanju za nabavku studijske opreme Televizija Forum je pokrenula 9. septembra sa ciljem da poboljšamo kvalitet naših sadržaja, da radimo efikasnije, da vas izveštavamo bolje i proizvodimo više priča sa terena i iz studija. Za sve to neophodno je bilo prikupiti 474.800 dinara za novu opremu. Za 51 dan trajanja kampanje podržali su nas 81 prijatelji i prijateljica naše televizije i uz pomoć zajednice prikupili smo 545.015 dinara ili 115% potrebnih sredstava za kupovinu neophodne opreme. Da prva lokalna informativna televizija u Prijepolju već 11 godina ispunjava svoju misiju pravovremenog i objektivnog informisanja, potvrđuju građani i građanke Prijepolja i Srbije, koji su donacijsku kampanju televizije Forum podržali sa 226.150 dinara ili 41,49% ukupnih sredstava. Uspešni privrednici sa lokala i poznate kompanije iz Srbije donirali su više od polovine predviđenih sredstava, 52,95%, odnosno 288.565 dinara, dok je 5,56%, odnosno 30.300 dinara, doprinos medija i organizacija i udruženja. Pored građana i građanki Prijepolja i drugih gradova širom Srbije, podršku su pružili i brojni privrednici i kompanije, kolege novinari, mediji i medijska udruženja, uspešni Prijepoljci i Prijepoljke iz zemlje i inostranstva, kojima je televizija Forum jedini način informisanja o dešavanjima u svom rodnom gradu. Osim što smo postigli cilj da nabavimo neophodnu opremu, ova kampanja je bila važna za podizanje svesti zajednice o značaju podrške i ulaganja u održivost medija, što je već odavno praksa u svetu. Svima njima dugujemo zahvalnost jer su prepoznali naš 11-godišnji trud i rad. I dalje smo tu za njih i zajedno idemo dalje. Danas, više nego ikada, su nam potrebni aktivni, informisani i od straha oslobođeni građani. Televizija Forum je vaš medij. Ponosni smo što nas tako doživljavate i što ste to pokazali pružajući nam podršku. Patrijarhat, izolovanost, ekonomska nezavisnost, neposjedovanje imovine, informacija, izostanak podrške institucija, karakteristike su kojima se opisuje život žena na selu. Žene koje žive u ruralnim sredinama su zbog svega navedenog u većem riziku od izloženosti nekom vidu nasilja, zbog čega je zadatak svih nas da do seoskih žena dođemo. Zaključak je panela Nasilje nad ženama u malim sredinama i selima, koji je održan u okviru dvodnevne međunarodne konferencije Snažna žena, snažno selo.
Na skupu posvećenom položaju i problemima seoskih žena, kome su prisustvovale predstavnice diplomatskog kora Srbije, poverenica za zaštitu ravnopravnosti Republike Srbije, aktivistkinje organizacija civilnog društva i žene iz sela opština Prijepolje, Priboj, Nova Varoš, istaknuto je da se u malim sredinama o nasilju retko govori, a još ređe se prijavljuje. Zbog takve situacije nemoguće je definisati njegovu rasprostranjenost, teže je sprovesti preventivne mere na sprečavanju i delovati na njegovom suzbijanju. Mogu da kažem da žene na selu odlično prepoznaju šta je nasilje i znaju šta je nasilje i znaju koje ponašanje nije onako kako treba i koje treba da se trpi. Ali nemaju mogućnosti ni finansijske, ani podrške da izađu iz te situacije. I to je najveći problem. Najveći problem kad znate kako živite, a ne možete da odete i nemate hrabrosti i nemate sa čime da odete. SOS telefon koji je osnovao ženski centar Užice postoji više od 4 godine i pruža podršku ženama iz Zlatiborskog regiona koje su izložene nekom vidu nasilja. Prema njihovim podacima, žene na selu izložene su dodatnim vidovima diskriminacije. Kada partner, suprug, fizički zlostavlja ženu na takav način što je prisiljava tokom cele trudnoće do samog porođaja da radi na imanju, konkretno da radi u malinama od ujutra do večeri i zabranjuje joj da uđe u kuću pre nego što padne mrak. Tako je otišla u porodilište, do te mere da im ne dozvoljavaju da, na primjer, koriste zdravstvenu zaštitu tokom trudnoće. On odlučuje da li će da ona ode na lekarski pregled kod ginekologa, da li neće da ode na lekarski pregled. Zatim nemaju nikakvu mogućnost odlučivanja u planiranju porodice, znači odlučivanja o rađanju. Iako lider u oblasti rodne ravnopravnosti, i Kanada se još uvek susreće sa brojnim izazovima kada je u pitanju nasilje nad ženama. 8 od 10 žrtava su uglavnom u tim slučajevima, dakle, žrtve nasilja. Ako gledamo, svaka 2,5 dana žena u Kanadi bude ubijena od strane svog partnera. 84% ubijenih žrtava su ubijena u stvari od strane partnera i to su žene. Ovo su zaista ozbiljni podaci u zemlji za koju mislimo da toliko dobro radi. Ovaj problem nije dovoljno prepoznat u lokalnim samoupravama, pa nije ni tretiran na adekvatan način. Grad Užice je među retkim lokalnim samoupravama koji finansira rad SOS telefona. Moja lokalna samouprava pitanjem nasilja se bavi samo kroz akcioni plan Saveta za rodnu ravnopravnost, koji primenjujemo već treći za redom i s pravom kažem, sva 3 puta smo imali temu nasilja u porodici. U primjeni prethodnog akcionog plana uspjeli smo da obezbedimo sredstva za finansiranje SOS telefona. Ako bih rekla da su to dovoljna sredstva, to naravno nisu dovoljna sredstva. Čak su nam ih i smanjili, usluga se finansira projektno, ali opet smo omogućili našim sugrađankama bar da mogu da razgovaraju sa nekim koga ne vide, ne znaju, da iznesu svoje probleme ili čak da dobiju neku pomoć ili neku smernicu šta dalje da rade. Udruženje SOS iz Nikšića je prepoznalo potrebu da seoskim ženama treba prići, jer je njima teško, često i nemoguće da naprave prvi korak. Za ovih 2,5 godine smo negdje više od 2000 žena obišli i sa njima razgovarali. Neko je rekao da je ženama najvažnije da pričaju. Jer one nemaju sa kim da pričaju. One po čitav dan rade, one nemaju vremena ni za druženje, ni za bilo kakve socijalne i društvene sadržaje i važno im je i da ih neko čuje. I kada negdje odu, one su te koje slušaju. Naviknute su da neko drugi priča i da neko drugi ima nešto da kaže i na taj način gradimo sa njima povjerenje. Prevashodno da smo mi tu zbog njih i da smo mi tu za njih na način da im garantujemo povjerljivost i anonimnost. One niti imaju informacije, niti imaju mogućnost da se obrate bilo kom servisu za pomoć. Konferenciju Snažna žena, snažno selo Forum žena Prijepolja organizovao je u saradnji sa ambasadom Australije u Srbiji, Severnoj Makedoniji i Crnoj Gori, Agencijom Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji i Poverenicom za zaštitu ravnopravnosti Republike Srbije.
Prema zakonu o bezbednosti saobraćaja, od 1. novembra bi svi vozači u Srbiji trebalo da poseduju sve 4 zimske gume na vozilu. Uprkos zakonskoj odredbi, vulkanizeri kažu da je lepo vreme zavaralo vozače, pa tek u narednih nedelju dana očekuju veće gužve. Kako bi sa prvim snegom i niskim temperaturama bili bezbedniji na kolovozu, zakonska obaveza je da sva vozila moraju imati sve 4 zimske gume. Prilikom odabira zimskih pneumatika, na šta treba posebno obratiti pažnju? Trebalo bi da se obrati pažnja prilikom kupovine guma na oznaku guma. Na gumi treba da postoji oznaka M+S, odnosno da ima pahuljice snežne na njima. Kupuju ljudi polovne gume. Pažnja treba se obrati prvo na datum godište gume. Znači, to je osnovna stvar. Svaka guma starija od 3 godine, ona je van garancije i u toj vremenskom intervalu od 1 godine do 3 ta guma može da se koristi. To je osnovna stvar koju treba da obratimo svi, odnosno da pomognemo ljudima. Mi možemo to i pomognemo, ljudi to ne znaju. Ima na svakoj gumi utisnut broj, odnosno datum i godina. I to je glavna stvar, odnosno dubina šare mora biti minimalno 4 mm da bi prošla zakon. Za korišćenje letnjih umjesto zimskih guma na putu prekrivenim snegom, ledom ili poledicom, kazne se kreću od 10.000 do 20.000 dinara za fizička lica, od 60 do čak 800.000 dinara za pravna lica, a za preduzetnike ta kazna iznosi između 30.000 i 200.000 dinara. A koliko košta promjena guma? Pa cene guma su, znači, najjeftinije neke 145, 13, od 3.000 pa gore, do nekih 6.000, 14, 15, 16, znači od 3.000 do 6.000, to su neke najčešće cene guma. 4 montaže, 4 balansiranja od 1.200 do 1.800 dinara, zavisi od dimenzije, da li su aluminijumske felme ili čelične, ali to je standardna cena neka od 1.200 do 1.800 dinara. U zavisnosti od kvaliteta, polovne gume mogu da se kupe po ceni od 50 do 100 evra. Međutim, za njih ne postoji nikakva garancija. Vulkanizeri ističu da je razlika između letnjih i zimskih guma velika. Sam sastav gume nije isti u letnjoj i zimskoj gumi. Svako telo na hladnoći se steže, tako da zimska guma je mekša i lepše, odnosno bolje naleže po hladnom periodu. Ima bolji oslonac na asfalti, kočenje i polasci, svi startovi, to je mnogo bolje sa zimskom gumom. Letnja guma je tvrđa i zimi nije dobra za hladnoću. Nove zimske gume u velikoj meri utiču na sigurnost i stabilnost vozila na putu, posebno u otežanim uslovima saobraćaja, potvrđuju brojni testovi. Iz Automoto Saveza Srbije ističu da je zaustavni put prilikom kočenja kod zimskih guma kraći, da bolje prijanjaju uz podlogu i da postoji manja mogućnost proklizavanja, zbog čega je ulaganje u kvalitetnije zimske gume ulaganje u sopstvenu bezbednost. Povodom privođenja zaposlenih u Poreskoj upravi u Prijepolju, zbog osnova sumnje da su zloupotrebili službeni položaj, saopštenjem za javnost oglasio se Klub privrednika Prijepolja. U saopštenju se između ostalog navodi da su radnici Poreske uprave bili članovi komisije koja je utvrđivala vrednost zemljišta čija je kupovina bila neophodna za stavljanje u funkciju novog mosta u Ivanju, a da to nije učinjeno, šteta bi bila mnogo veća od iznosa za koji se oni terete. Kako se navodi u saopštenju Kluba privrednika, oglasili su se zbog tendencioznog i nepotpunog izveštavanja o privođenju radnika Poreske uprave Prijepolje, jer se s ovim prenošenjem policijskog saopštenja, bez iznošenja ostalih bitnih činjenica, stiče utisak da se radi o hapšenju organizovane kriminalne grupe koja je oštetila budžet opštine Prijepolje za 1.209.022 dinara. Smatramo da je nekorektno i neprofesionalno izneti tešku kvalifikaciju, to jest hapšenje, a istina je da su tog dana privedena 3 radnika Poreske uprave Prijepolje od kojih su uzete izjave i koji nisu ni jednog trenutka bili lišeni slobode. Niti su im oduzete lične stvari ni mobilni telefoni, čak su celi dan nesmetano mogli da se javljaju i komuniciraju sa rodbinom i drugim licima, navodi se u saopštenju koje se dotiče i razloga za privođenje. Istina je da su ti radnici bili članovi komisije koja se bavi utvrđivanjem poreza za prenos apsolutnih sredstava, a u pomenutom slučaju oni su dobili zadatak da utvrde tržišnu vrednost nepokretnosti zemljišta koje je opština morala da kupi od privatnog preduzeća da bi se omogućilo funkcionisanje novoizgrađenog mosta na Limu u Ivanju.
Obzirom da metodologija utvrđivanja tržišne vrednosti nema nikakve veze sa utvrđivanjem poreske osnovice, ova komisija je dva puta odbijala zahtjev koji je upućivala opština Prijepolje. Tek nakon pisane naredbe iz Republičke direkcije poreske uprave, komisija je donijela rješenje o proceni tržišne vrednosti. Inspektori su primjenom analogije u ranijem prometu parcela u Ivanju donijeli zaključak i procijenili da ima elemenata zloupotrebe, stoji u saopštenju. Navodi se i kako klub privrednika ne želi da komentariše rad državnih organa niti da procjenjuje ispravnost njihovih odluka, ali želi da ukaže da je Ministarstvo privrede dodijelilo opštini Prijepolje 33 miliona dinara u cilju unapređenja poslovne zone. Ovim sredstvima izgrađen je novi most čije funkcionisanje je bilo nemoguće dok se nije otkupilo pomenuto zemljište. Blokada funkcionisanja mosta bi nanijela mnogo više štete i troškova brojnim privrednim subjektima i građanima Ivanja od iznosa za koji se terete radnici poreske uprave Prijepolje, navodi se u saopštenju kluba privrednika Prijepolja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Prijepolju u saradnji sa poreskom policijom OC Užice podneli su krivičnu prijavu protiv 41-godišnjeg muškarca iz Prijepolja zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela poreska utaja i neosnovano iskazivanje iznosa za povraćaj poreza i poreski kredit. Sumnja se da je muškarac iz Prijepolja kao odgovorno lice jedne firme koja se bavi transportom tokom 2017. godine pribavljao fiktivne račune za gorivo na osnovu kojih je uvećao troškove firme i izbjegao plaćanje poreza na dobit, kao i da je sa računa firme podizao novac u gotovini i koristio ga za lične potrebe, a ne u poslovne svrhe. Također on se sumnjiči i da je poreske prijave popunjavao neistinitim podacima i da je na taj način ostvario pravo na neosnovani povraćaj PDV-a. Na ovaj način je, kako se sumnja, budžet Republike Srbije oštećen za više od 9 miliona dinara. U Prijepoljskoj opštoj bolnici i Domu zdravlja u nedjelju 3. novembra nastavlja se akcija besplatnih preventivnih pregleda. Tom prilikom građani i građanke Prijepolja imaće priliku da bez uputa lekara i zdravstvene knjižice provere svoje zdravstveno stanje. Pregledi će se obavljati od 8 do 16 časova, a ovoga puta građani i građanke Prijepolja imaće priliku da urade EKG i merenje krvnog pritiska, obave neurološki pregled, urade analizu šećera u krvi i mamografski pregled. Saopšteno je iz Prijepoljske opšte bolnice i Doma zdravlja. Merenje pritiska i EKG radit će se u službi za opštu medicinu Doma zdravlja, neurološki pregledi u ambulanti za neurologiju, mamografski pregledi obavljaće se u službi za rentgensku dijagnostiku, dok će se uzorci za merenje šećera u krvi davati u laboratoriji opšte bolnice Prijepolje. Kako bi laboratorijske analize bile što preciznije, iz Prijepoljske bolnice podsjećaju zainteresovane građane da 12 časova pre vađenja krvi ne konzumiraju hranu i piće. Ljubitelji pisane reči će u subotu u Domu kulture u Prijepolju moći da prisustvuju promociji knjige Mušovići na Bedemu, Jadiđar, autora Emira S. Mušovića. Početak promocije je u 17 časova u maloj sali Doma kulture, a u knjizi Mušovići na Bedemu, Jadiđar, govorit će magistar Said Šabotić, Veselin Konjević i Ulvija Mušović. Urednica knjige je Hadija Krještorac, a izdavač biblioteka Vuk Karadžić. U petom kolu druge ženske lige Srbije košarkašice Mileševke dočekat će na svom parketu ekipu Ljubovije. Prijepoljske košarkašice se nakon 4 odigrana kola nalaze na 4. mestu na tabeli sa skorom od 3 pobjede i 1 poraza, dok su košarkašice iz Ljubovije posljednji plasirani tim na tabeli bez i 1 pobjede. Utakmica se igra u subotu u dvorani Prijepoljske gimnazije sa početkom u 19 sati. Nakon ubedljivog poraza na svom parketu u prošlom kolu, košarkaše Mileševca u 3. kolu druge regionalne lige Zapad grupa B u subotu očekuje teško gostovanje u Ivanjici, istoimenoj ekipi koja je u prethodna 2 kola ostvarila 2 pobjede i jedan je od glavnih kandidata za ulazak u viši rang takmičenja. Prijepoljski košarkaši imaju 1 pobjedu i 1 poraz. Fudbaleri Polimlja pokušat će ovog vikenda da prekinu seriju od 6 uzastopnih poraza. Priliku za to imaće u nedjelju kada u okviru 12. kola Zapadno-Moravske zone u Prijepolje dolazi Jedinstvo iz Užica, petoplasirani tim na tabeli. Utakmica se igra na stadionu u Hašimbegovića polju sa početkom u 13 sati i 30 minuta.
Fudbalere Brodarevskog Jasena u 12. kolu Zapadnomoravske zone u subotu očekuje težak zadatak, jer se u Užicu sastaju sa Slobodom, koja deli prvo mesto na tabeli sa ekipom Budućnosti iz Arilja, i obe su bez poraza u dosadašnjem delu prvenstva. Brodarevski fudbaleri su osmi na tabeli sa 3 pobede i po 4 poraza i nerešena rezultata. Odbojkaši FAP Livnice u drugom kolu druge lige Zapad ugostit će ovog vikenda ekipu Bukovica Putevi iz Ivanjice. Prijepoljski odbojkaši doživjeli su poraz na startu takmičenja, dok su odbojkaši iz Ivanjice sezonu otvorili pobedom. Utakmica se igra u subotu u dvorani Prijepoljske gimnazije sa početkom u 17 sati. Utakmicu četvrtog kola međuregionalne lige Zlatiborskog i Moravičkog okruga odbojkašice Trenteksa odigraće u Prijepolju. Protivnik je ekipa Borca iz Čačka. U prethodne 3 utakmice prijepoljske odbojkašice ostvarile su maksimalan učinak, dok su odbojkašice iz Čačka 2 utakmice pobedile, a 1 izgubile. Utakmica se igra u nedelju u sali osnovne škole Vladimir Perić Valter sa početkom u 17 sati i 30 minuta. U četvrtom kolu treće futsal lige Zapad, futsaleri Župskog Rubina ovog vikenda pred svojim navijačima dočekaće ekipu Loznica Grad 2018. Utakmica se igra u subotu u dvorani Prijepoljske gimnazije. Futsaleri PP 192 u četvrtom kolu regionalne futsal lige Zapad grupa B sastaju se sa ekipom Sjenice. Susret drugoplasirane i petoplasirane ekipe na tabeli igra se u nedelju u sali Prijepoljske gimnazije sa početkom u 17 sati i 30 minuta. Od 21. oktobra do 4. novembra u S-Commerce marketima. Kafa Moja Kraljica 200 grama 149. Pop Art šampon za kosu više vrsta 750 ml 129. Duel deterđen za veš više vrsta 10 kg 999. Prvog dana vikenda oblačno i suvo, duvaće umeren do jak vetar. Minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 17 stepeni. U nedelju toplije, ali će povremeno padati kiša. Temperatura u blagom porastu za 2 do 3 stepena. Kiša će padati i u ponedeljak, a već od utorka prestanak padavina i blagi porast temperature. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. U kampanji televizije Forum za nabavku opreme dostignut je cilj. Prikupljena su sredstva za kupovinu studijske opreme. U malim sredinama o nasilju se retko govori, a još ređe se prijavljuje. Ocenjeno je na konferenciji Snažna žena, snažno selo. Ulaganje u kvalitetne zimske gume predstavlja ulaganje u sopstvenu bezbednost, poručuju vulkanizeri povodom početka zimske sezone. Zbog privođenja 3 zaposlenih u Poreskoj upravi u Prijepolju, oglasio se Klub privrednika. Nastavak akcije besplatnih preventivnih pregleda u nedelju u Prijepoljskoj bolnici. Prvog dana vikenda oblačno i suvo, u nedelju povremena kiša, maksimalna dnevna temperatura 20 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju emisije Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!